Viking 1 i 2 su NASIne sonde koje su istraživale Mars tokom 70. godina i pružile nam prve fotografije površine ove planete. Obe sonde su se sastojale iz orbitera koji je fotografisao Mars iz orbite i sletača koji je istraživao površinu crvene planete. Ove misije su na sebi imale i biološke eksperimente kako bi ispitale zemljište na Marsu. Da li smo pronašli život na Marsu još tokom 70. godina? Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, gravitacioni manevar. U ovom videu ćemo proći kroz fascinantne detalje ove dve misije i vidjet ćemo šta su nam otkrile o planeti rata Marsu. Viking 1 je lanciran 20. avgusta 1975. godine, a Viking 2 9. septembra iste godine pomoću Titan 3E rakete. U junu i avgustu sljedeće 1976. godine ove sonde su ušle u orbitu oko Marsa i spremale su se za sletanje na površinu. Nakon mjesec dana skeniranja površine Marsa u potrazi za najboljim mestom za sletanje, orbiteri i sletači su odvojeni i poslati ka površini. Mesto sletanja Vikinga 1 bilo je kraj Planetija, koja se nalazi na mestu gdje se susreće veliki kanjon Vallis Marineris sa velikom ravnicom koja zauzima sever planete. Viking 1 je uz pomoć topotnog štita, padobrana i retro raketa usporio svoj ulazak u atmosferu i spustio se na površinu brzinom od 2,4 metara u sekundi sa blagim udarom. Viking 1 je sleteo 20. jula 1976. godine i postao je druga letelica koja je meko sletela na Mars, nakon sovjetske sonde Mars 3, koja je 5 godina ranije sletela i slala podatke samo 14,5 sekundi sa površine Marsa. 25 sekundi nakon sletanja, Viking 1 je otpočeo fotografisanje mesta sletanja, što je trajalo oko 4 minuta. Ovo su prve fotografije površine Marsa i pokazale su nam da je Mars jedna pusta i hladna planeta. Kroz istoriju su naučnici i astronomi zamišljali civilizacije na Marsu sa velikim kanalima za navodnjavanje, ali sa ovim prvim fotografijama te ideje su odagnane. Viking 2 je sleteo nekoliko mjeseci kasnije, severnije od Vikinga 1, i obe sonde su se spremale za istraživanje površine Marsa. Ove fantastične fotografije površine pokazuju nam izuzetno kamenito tlo na mestu sletanja sondi, a crvena boja ukazuje da su stene oksidirane u davnoj prošlosti. Viking 2 je čak snimio i mraz na površini, što možemo vidjeti na ovim fantastičnim fotografijama. Jedan od glavnih ciljeva Viking sondi bila je potraga za vanzemaljskim mikrobima na Marsu pomoću eksperimenta u 4 faze. Pomoću lopatice na sondi deo zemljišta je sakupljen u zatvoreni sud i prvi eksperiment je izvršen uz pomoć gasnog hromatografa i masenog spektrometra, koji je ispitivao zemljište na organske molekule. Otkriveno je da zemljište na površini Marsa sadrži vrlo malo organskih molekula, čak manje od površine Mjeseca. To je bilo obeshrabrujuće za potencijalni život, ali su eksperimenti nastavljeni. Druga faza eksperimenta, takozvana razmena gasova, podrazumevala je zatvaranje uzorka zemljišta u posudu u koje je zatim upumpana mešavina gasova i hranljivih materija, a kasnije dodata voda. Cilj ovog eksperimenta je bila detekcija gasova proizvedenih usred potencijalnih organizama koji bi vršili metaboličku reakciju. Nalazi ovog eksperimenta nagovestili su da je došlo do oksidacije jer je nivo kiseonika u posudi opao, a nivo ugljen dioksida je porastao, što je bilo zanimljivo, mada dublji zaključak nije mogao biti donet. Treća faza eksperimenta podrazumevala je takozvano označeno oslobađanje gasa. Prvo je mešavina 7 hranljivih nutrijenata ubačena u zatvoreni sud sa zemljištem, ali ovaj put su tih 7 nutrijenata bili označeni sa radioaktivnim ugljenikom 14. Cilj eksperimenta je bio da se posmatra reakcija ovih elemenata sa zemljištem i ukoliko bi bio detektovan radioaktivni ugljenik, to bi bio vrlo jak dokaz da je neki metabolizam prouzrokovao emisiju tog gasa iz zemljišta. Kao što možemo vidjeti iz eksperimenta na Viking 1 sondi, podaci su nagoveštavali da je nivo radijacije porastao. Naučnici su bili iznenađeni ovakvim rezultatom jer je on sugerisao da neki proces metaboliše hranljive materije. Uzorci su zatim sterilisani i ponovo testirani i ovaj put nije bilo emisije radioaktivnog gasa. Na ovom grafiku vidimo nalaze 3 eksperimenta i jednog kontrolnog testa gdje je uzorak zagrevan 3 sata na temperature od 160 stepeni i zaista izgledalo da se događa neki proces koji oslobađa radioaktivne čestice u posudu.
Sličan eksperiment je ponovljen i na Viking 2 sondi. Jedan od 4 eksperimenata je koristio zemljište iz senke stene i također urađen kontrolni test i ovdje su rezultati nagoveštavali emisiju radioaktivnog ugljenika nakon dodavanja nutrijenata. Četvrti deo eksperimenta podrazumevao je zatvaranje zemljišta u zatvoreni sud, izlaganje mešavini gasova koji simuliraju Marsovu atmosferu sa ciljem da se detektuju produkti fotosinteze. Ovi eksperimenti su pokazali da nije došlo do značajne promjene u strukturi gasova. Jedino eksperiment sa označenim oslobađanjem radioaktivnog gasa odudarao od ostala 3 eksperimenta i do dan danas se naučnici raspravljaju oko toga da li je ovim eksperimentom otkriveno postojanje vanzemaljskih mikroba na Marsu. Naučni konsenzus je nažalost manje optimističan i tvrdi da je eksperiment detektovao oksidaciju usled perhlorata u zemljištu koje je pronašao rover Curiosity i da su zato rezultati koji su dobijeni ličili na metabolizam. Viking orbiteri su također bili veoma produktivni tokom misija i fotografisali su veliku površinu Marsa. Viking 2 orbiter nam je pružio i fotografiju Marsovog meseca Deimosa. Jedna od slika koja je zaintrigirala javnost na Zemlji bila je ova slika na kojoj se vidi oblik koji liči na ljudsko lice. Kasnije fotografije su pokazale da je lice nastalo kao igra senki i razočarale mnoge zagovornike vanzemaljaca na Marsu. Ove izuzetne sonde su bile jako dugovečne i Viking 1 je funkcionisao preko 6 godina, a Viking 2 3,5 godine. Postavile su prve korake u istraživanju ove planete i pružile su nam neverovatne fotografije površine crvene planete. Možda su čak otkrile i postojanje vanzemaljskih mikroba na Marsu. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav!